U prethodnoj epizodi smo govorili o razlikama između lidera i menadžera i menadžmenta i liderstva, a u ovoj ćemo govoriti o tome koje su te osobine koje krase jednog lidera. Lider ili vođa ili uzor je direktno određen kulturnim kontekstom u kome on radi. Jedna vrsta osobina je potrebna ako ste vi, na primjer, sportski trener ili kapiten jednog tima. Drugi sistem ili drugi sistem vrednosti ili osobina je potrebno ako ste, na primjer, organizovana kriminalna grupa ili, na primjer, privredna organizacija ili, na primjer, humanitarni dobrotvorni fond. Lepota i tajna u liderstvu je što je to veoma zavisno od svrsishodnosti organizacije, čime se ta grupa bavi, koji je taj zajednički sistem vrednosti koji oni dele. I u različitim, sad ako to ukrupnimo, to se odnosi recimo i na različite narode ili na različite regione, različite kulture i različite veroispovesti. Kada bi to bilo moguće da se na globalnom nivou unificira, neko bi se odavno obogatio i napravio ono kako se zove to danas unicorn biznis, ali pošto to nije moguće, to čini lepotu po kojoj mi funkcionišemo i ipak gledamo da nađemo šta su neke osnovne, elementarne osobine koje bi trebalo da ima svako ko bi trebao da bude uzor ili ko se bavi liderstvom. Ima nekoliko, a prvi bi bio modelovanje načina. Znači, onaj ko bi trebao da bude dobar lider, on bi trebao da razume, da pokaže drugima na koji način se, kojim putem se ide da se ostvari neki cilj. Zatim, druga zajednička osobina bi bila nadahnuće zajedničke vizije, to jest emocionalizacija. A zapamtili ste iz prethodne epizode da smo rekli da bez emocija nema dela. Nema velikih dela bez emocija. Sve što se radi više i iznad mora da ima u sebi emocionalni naboj. Uloga lidera je da takvu klimu stvori. Sljedeća osobina bi bila preispitivanje procesa. Šta to u praksi znači? Oni koji su stalno se pitaju kako stvari mogu da budu urađene bolje. Da li mogu da se urade na neki drugi način, lakši, pametniji, koji u svakoj sljedećoj iteraciji gledaju da prave unapređenja, oni iskazuju liderski potencijal. Takve ljude tražimo da bi mogli da ih stavimo u kategoriju ili da ih razvijamo kao lidere. Sljedeća osobina je omogućavanje drugih da deluju. To bi značilo da pravo liderstvo ne pretpostavlja visok stepen kontrole. To je ono što često čujemo, biraj bolje ljude od sebe, pa nećeš pogrešiti. Ovde, u ovom kontekstu, bi bilo da damo ljudima da imaju mogućnost da se iskažu, da mogu da daju svoj lični doprinos, da mogu da kažu ovo sam ja napravio, ovo sam ja uradio. I na kraju, a ne najmanje važno, odnosno ono što bi povezivalo sve ovo, je ohrabrivanje srca. U iskoracima, kao što znate, to zahteva promene, izazivaju strahove. Sve promene izazivaju bojazan kod ljudi, da li će biti u mogućnosti ili neće da neku promenu izvrše. Uloga lidera u ohrabrivanju srca bi banalizovano, prevedeno bilo možeš, ja sam iza leđa, nećeš pogrešiti, a i ako napraviš grešku, ništa strašno, nešto ćeš iz toga da naučiš, pa idemo dalje. Tako i mi idemo dalje. Gledajte nas u sljedećoj epizodi zanatlije na temu liderstva.